Pšenica koju su poljoprivrednici uspjeli da zaseju početkom oktobra nalazi se u fazi pojave trećeg lista i uz sadašnje temperature bit će u dobrom stanju za ulazak u zimski period. Od 20.000 hektara koliko je ove godine planirano da bude pod pšenicom na području Kragujevca, zasejano je tek malo površina. Zbog dugotrajne suše osnovna obrada zemljišta bila je izuzetno teška, a kiše koje su pale tokom vikenda dobro su došle da se setva ozimih strnina nastavi. Mi opet ne možemo da uđemo sa 100% u optimalni rok, nego u neki produženi rok setve, a to znači da mi najveće površine imamo zasejane krajem oktobra, početkom novembra, pa sve do, kako mi to kažemo, slava, odnosno do Svetog Đorđa, do Mitra, odnosno do Svetog Aranđela, sve do sredine novembra, kada se uglavnom završi setva na našim površinama. Poslednjih dana palo je oko 30 litara kiše po metru kvadratnom, što nije dovoljno za popunjavanje rezervi vlage u zemljištu, pa bi nove padavine dobro došle. Ipak kiša je stigla u pravom trenutku jer će postaći nicanje strnih useva zasejanih posle 20. oktobra. Lepo vreme koje meteorolozi prognoziraju, poljoprivrednici treba da iskoriste za obradu oranice i završetak setve pšenice, ječma, ovsa i tritikaleja.